Poslanici su cijeli svoj radni dan potrošili na raspravu o tome zašto su metalci iznevjereni i kako izaći iz situacije u kojoj su se našli i parlament i vlada. Stvari ipak nisu sasvim jasne, a donesen je novi zaključak da se svi oni na koje se odnose ranije dati zadaci počnu njima ozbiljno i baviti. Do sljedećeg zasjedanja parlamenta vlada treba precizirati realne rokove. Usvojeni zaključak bi trebao da osigura prije svega više zalaganja onih vladinih ministarstava koja su nadležna za pojedine probleme metalaca. Sindikalci su oprezni. Kad tačno dobijemo s terena informaciju, uzeći primjer Varešin, namjerno uvijek pominje, da su radnici željezare Vareša otišli u penziju povezani staž. Šta ćemo jedino vjerovati? Parlamentarna rasprava se inače kretala između dileme o realnosti ranijih zaključaka i međusobnih optužbi predstavnika vlade i poslanika. Ko je zatajio? Problem je što drugi ne osjećaju kao i vi što ne znate šta je čija obaveza. Nemojte nam ovdje prebacivati lopticu odgovornosti, zna se ko je više odgovoran. Ne postoji saglasnost ni o najboljem načinu rješavanja problema metalaca, čak ni u samoj vladi. Dajte meni pod kontrolu razvojnu banku i nikakvih problema neće biti u fabrikama namjenske proizvodnje. To ću im reći. I to je osnovni i ključni problem. Sve se svelo na razvojnu banku. Ja vam kažem sad da razvojna banka nije ta sa svojim kapacitetom i ono što ima što može riješiti ove probleme. Sad vam kažem to odgovorno. Računa se da će za desetak dana biti nova sjednica ovoga doma, kad bi vlada definitivno trebala da kaže šta se i dokada može uraditi.